pozdrav svima. Juče na Title Tuesdayu se desilo veliko iznenađenje. Mladi Moskovljanin, 2010. godište je. Da li još uvijek ima 14 godina ili je napunio 15, nisam siguran. Je pobedio Magnusa Carlsena. Njegovo ime je Maksim Ivanikov i ima titulu majstorskog kandidata, CM. U standardu, ja sam ga pronašao na FIDE sajtu, u standardu ima rating 2184, pravi FIDE rating. Na Rapidu isto 2161, u Blicu 2228. Međutim, na Chess.comu Blitz rating mu je 2727, tako da nije baš tako slab igrač, jako mlad, iako u standardu nema ni titulu, ni visok rating. Ajde vidimo šta se desilo u toj partiji. Inače, ovo je partija iz trećeg kola na Title Tuesdayu. Magnus Carlsen do kraja uspeo da pobedi, da li se iznervirao posle ovog poraza, uspeo je da sve da pobedi, da zauzme treće mesto iza Pranava i Hans Moke Nimana. Da vidimo šta se desilo u partiji. Bele figure imao je Maksim Ivanikov. Partiju otvara potezom E4. Magnus Carlsen odgovara E6, francuska odbrana. D4 igra mladi Maksim, D5 igra Magnus. Maksim uzima, varijanta izmene u francuskoj odbrani, verovatno respekt prema Carlsenu, ili je to varijanta koju on igra. Skakač F3, Carlsen igra skakač C6, lovac D3 i sada Carlsen igra nešto ređu varijantu, a to je skakač B4, sa idejom da skine ovog dobrog lovca. U ovoj poziciji najčešći potezi su lovac D6, lovac G4, skakač F6, kažem nešto ređi potez skakač B4, želi da skine sjajnog belopoljca belog. Sad može lovac B5, pa na C6, lovac A4, lovac B3. Mladi Maksim Ivanikov se odlučuje za lovac E2. Carlsen igra lovac F5, napada dva puta polje C2 i jedini način da to brani je skakač A3. Carlsen igra skakač F6, naravno C3 da izbije skakača, skakač C6 i sad je, da kažemo, prvi nastavak i potez koji se ovde igrao je skakač C2, pa eventualno da ga premota na E3. Međutim, mladi Ivanikov se ovde odlučuje za potez mala rokada i ovo je ujedno novost. Znači, do sad nije igrana ovakva pozicija. Carlsen uzima na A3, odriče se lovačkog para, ali ideja je da pokvari pešačku strukturu protivnika. Carlsen odlazi u malu rokadu, lovac D3, Carlsen uzima na D3, Maksim uzima dama D3 i sada Carlsen igra H6. Želi da spreči neki skakač G5, inače blic partija je u pitanju. Title Tuesday se uvijek igra na tempu 3 minuta po igraču plus 1 sekunda bonifikacije za svaki potez. Maksim Ivanikov igra to B1, stavlja topa na otvorenu liniju i napada pešaka na B7. Carlsen instinktivno tu igra B6, na taj način zatvara tu liniju i brani pešaka. Lovac F4, top E8, H3 igra mladi Maksim, pravi prostor za kralja, eventualno sprečava dolazak skakača na G4. Koristan potez. Dama D7 igra Carlsen. Možda izaziva skakač E5, pa da možda promeni sa tempom i sprovede C5, da tog malo zaostalog C7 pešaka uključi u igru.
ovde Maksim Ivanikov igra top sa F na E1, vjerojatno želi da menja, Carlsen menja, Ivanikov uzima na E1, Carlsen igra top E8, ideja Carlsen vjerojatno da promeni sve i da igra na tu sitnu prednost u završnici koja ima, a to je struktura pešaka belog. Skakač E5 igra Ivanikov, Carlsen uzima, on uzima pešakom, napadnut je skakač, međutim, dama E6 igra Carlsen, jer svakako ne sme da uzme tog skakača zbog otvorene E linije i pada top na E1. Dama A6 igra Maksim. Napada, skakač je ostao napadnut i želi da osvoji pešaka na A7. Skakač E4 igra Magnus. Ivanikov uzima na A7 pešaka. C5 igra Carlsen. Sad je interesantno ovde skakač C5 dobio. I dama je uhvaćena. Dama nema ni jedno polje. A na lovac E3, pa da skine tog skakača, dama C6. I sad ako brzo promeni, topa 8, dama je zarobljena i pada dama. To je imao Magnus Carlsen ovde. On, kažem opet, verovatno instinktivno, blic partija je u pitanju, igra C5, priprema da pravi slobodnjaka, ovaj na B6 svakako branjen od dame po 6. redu. Sada Ivanikov igra A4, dama F5 igra Magnus, napada lovca na G3, Ivanikov ga sklanja na G3, Magnus uzima skakač G3 i Maksim uzima FG3. Sad uzimanje ovog pešaka nikako ne valja, jer beli ima dama B8, šah, dvojni udar i taj to bi pao. Znači to ne sme Carlsen, naravno to i ne igra. Igra dama D3, napada na C3, napada na G3. I sada je interesantan potez mladog Maksima i najjači potez po kompjuteru. On ovde igra, odriče se slobodnjaka pešaka na E5 i igra top F1. I jednostavno preti dama F7 matne pretnje. Carlsen to odlučuje da brani potezom top F8. Maksim uzima na B6. Sada je verovatno Carlsen trebao da uzme na G3, pa kad uzme na C5, on uzme na E5. Jeste beli bolji za ovog udaljenog slobodnjaka, ali još bi tu moglo da se igra. Međutim, Carlsen pravi grešku i uzima na C3. I sada je ovo gotovo dobijena pozicija za belog, odnosno puno bolja. Možete za trenutak da zaustavite video i da pronađete potez koji je mladi Maksim odigrao, a koji vodi belog u dosta bolju poziciju. Ako ste pronašli potez E6, čestitam. To je potez koji dobija. Crni ne sme da uzme na E6, jer dama E6 šah i pašće ceo top. Carlsen ovde odlučuje se za dama E3, šah pa damom da uzme pešak. Mladi Maksim se sklanja na H2 i sada ovog pešaka ne sme Carlsen da uzme. Ako ga uzme damom, beli promeni dame, promeni topove i ovaj udaljeni slobodnjak je van kvadrata. Crni ne stiže jer je beli izlazi sa šahom. To je poenta, vidite, fali mu jedno polje, ali beli izlazi sa šahom, stiže ovog slobodnjaka, ima damu prednosti i dobije. Znači, damom ne sme da uzme. Ne sme, nije dobro ni pešakom da uzme. Jer ako uzme pešakom, pa promeni topa, i kad kralj uzme, sada A5 ne može da zadrži ovog.
Ne može da ga zadrži. A6, D3, A7, evo, nije stigao. Izlazi sa šahom opet i ovde će biti brzi mat. Znači, posle E6 crni ne sme da uzme posle, da, E6, bio je šah na E3, kralj H2, crni ne sme da uzme i Carlsen se ovde je bilo najbolje, ali puno je bolje neko F5 ili F6. Ali i tu je puno bolji beli. Kralj H7 igra Magnus, mladi Maksim Ivanikov uzima top F7, visi top, Carlsen ga sklanja na G8, E7, Carlsen igra top E8 i sad možete još jednom da zaustavite video i da pronađete potez koji dobijaju ovde dosta poteza, ali potez koji je najlepši, koji najdirektnije dobija i koji je u stvari Maksim Ivanikov i povukao u poziciji. Ako ste pronašli, da kažemo, žrtvu dame privremenu, dama D8, čestitam, potez sad mora, izgubit će top, preti da uzme topa, ne može da skloni negde topa, na primer, ne znam, na H8 ili G8, ako skloni, pa sad, može i top F8, može i ova žrtva dame, kada uzme šah i promoviše damu i ostaje s topom prednost. On ovde uzima, Carlsen uzima top D8, Maksim Ivanikov promoviše damu i sad ima topa prednosti. Carlsen još pokušava nešto D4, ima dva vezana slobodnjaka, ali ima celog topa manje i sada sledi dama F6. I u ovoj poziciji posle 33. poteza mladog Maksima Ivanikova Magnus Carlsen predaje partiju. Baš ga je lepo nadigrao, strateški, iskoristio je, Carlsen je pokvario strukturu pešaka, ali je iskoristio ovog svog slobodnjaka ko Carlsen nije na vreme uzeo i odlično odigrao partiju, svaka mu čast i pobedio. Mislim da je ovo njegova najveća pobeda. Ako želite, postoji partija gde je mladi Maksim Ivanikov pobedio Aleksandru Kostenjuk, bivšu svetsku šampionku. Ako želite i tu partiju, tad je bio još mlađi, još manji rejting je imao. Znači već tad je imao potencijal. Ako želite i tu partiju da vidite, da vam pokažem, pišite u komentarima, pa eto i nju ćemo, ako dosta bude interesenata, da pokažemo i nju. Znači, mladić koji ima potencijal, nema dobar rejting u standardu, verovatno nema sad po Moskvi i po Rusiji gde da igra, ako se i dalje tamo nalazi, ali sjajna partija, sjajna pobjeda, velika pobjeda protiv najvećeg trenutno i čestitamo mu na tome. Vama ako se svidela ova partija, ako vam se sviđa ovaj video, obavezno ostavite like na ovaj video. Ako vam se sviđa ovo što radimo na našem YouTube kanalu, obavezno zapratite naš YouTube kanal. Možete postati i član na našem kanalu, imate 5 nivoa članstava, odaberite neki nivo i na taj način nama omogućujete još brži razvoj kanala. Takođe bih vas zamolio da zapratite naš kanal na engleskom jeziku Chess Club Pobednik. Hvala vam unapred na tome, hvala na gledanju i vidimo se uskoro.